Poštovana i draga djeco, danas smo ponovo na času matematike. Nakon što smo se upoznali sa dijeljenjem i različitim zadacima sa više računskih radnji, malo ćemo se sada osvrnuti na podatke. Znači, danas ćemo učiti lekciju shvatanje podataka. Riječi koje ćemo u ovoj lekciji koristiti su podatak, dijagram i statistika. Ujedno ćemo objasniti šta one znače. Da na početku vidimo šta su to podaci. Podaci su neke činjenice koje predstavljamo u nekom obliku. Znači, neke činjenice koje predstavljamo u nekom obliku. Oni mogu biti zapisani brojevima, mogu biti zapisani tekstom, mogu biti zapisani dijagramom i tako dalje. Prvo što vidimo na slici je jedan školski dnevnik. U njemu se vode razni podaci. Od podataka o uspjehu učenika, podaci o izostanku učenika, podaci o nastavnim jedinicama koje su obrađene i tako dalje. Podaci o samom nastavniku, o rasporedu časova i tako dalje. Znači, ovaj dnevnik sadrži puno podataka. Znači, to su ti podaci koje mi bilježimo u njemu kako bismo na kraju mogli doći do konkretnih rješenja u uspjehu učenika kao i u planiranju nastavnih jedinica. Također ovdje vidimo jedan lični dokument, lična karta. Ona tu sadrži lične podatke nosioca tog dokumenta. Međutim, to nas ne interesuje, niti njegova slika, niti njegovo ime i prezime, ali ova lična karta, uzeli smo je za primjer, da ona sadrži lične podatke o njenom nosiocu. Zatim, imamo vremensku prognozu i to su neki podaci. Dakle, podaci o prognozi vremena za jednu nedjelju i tako dalje. Da vidimo sada konkretan zadatak iz matematike. Kaže, Almir je bilježio svakog dana u toku jedne sedmice koliko je kompjutera servisirano u radnji njegovog oca. Znači, njegov otac ima jednu radnju za servis kompjutera i on je bilježio svakog dana u toku jedne sedmice i dobijene podatke je prikazao u dijagramu sa stupcima. Eto, to je onaj dijagram koji smo pomenuli na početku. On se sastoji od nekoliko stubaca, a ti stupci govore koliko je kompjutera servisirano u ponedjeljak. Znači, ovdje vidimo da je to 9, ponedjeljak 9, zatim utorak 11, znači stigli smo do broja 11, zatim srijeda 8, četvrtak 3 kompjutera, zatim u petak 12, subota 13 i u nedjelju je najmanje popravljeno kompjutera, a to je samo 5. Ukupan broj servisiranih kompjutera u toku sedmice, to ćemo lako dobiti kada saberemo sve ove sabirke, a ima ih 7. Pišemo ponedjeljak 9 plus 11 plus 8 plus 3 plus 12 plus 13 i plus 5. I sada se nećemo zadržavati. Ja sam siguran da vi to možete sami sabrati i ukoliko ste dobili tačan zbir, to bi trebalo iznositi ukupno 61 kompjuter u toku sedmice. I sada da vidimo, da analiziramo malo podatke. Kada je najveći broj servisiranih kompjutera? Mi odmah na osnovu dijagrama vidimo najviši stubac. To je u subotu. Znači, pišemo u subotu je najveći broj servisiranih kompjutera. Zatim, kada je najmanji broj, znači nama dijagram omogućava da odmah primijetimo gdje je taj najmanji broj i kažemo da je to u četvrtak najmanji broj servisiranih kompjutera. A kada je broj servisiranih kompjutera 8,
To jednostavno možemo vidjeti na tabeli, to je u srijedu. I pišemo, u srijedu je broj servisiranih kompjutera 8. Da vidimo sada sljedeći zadatak. U jednoj sportskoj prodavnici bilo je 700 fudbalskih lopti, 450 pari patika, 300 pari sportskih dresova, 850 teniskih loptica i 250 pari skija. Sada se od nas traži da predstavimo ove podatke u obliku tabela i u dijagramu sa stupcima. I mi odmah krećemo od početka, znači fudbalskih lopti imamo 700, zatim 450 pari patika, znači 450 pari patika, zatim 300 pari sportskih dresova, 850 teniskih loptica i 250 pari skija. Mi smo popunili tabelu i ostaje da uzmete bojice i popunite i dijagram na osnovu datih podataka. Znači, fudbalske lopte 700, mi tražimo broj 700, to je negdje ovdje, 700, zatim patike 450, dresovi 300 i vi nastavite, ukoliko tačno uradite, to bi trebalo izgledati ovako. E sada nam ovaj zadatak ostaje za domaći i pokazat ćemo samo prvi primjer da biste shvatili na koji način ćete raditi zadatak. Imamo figuru A u kojoj trebamo izbrojati obojene kvadrate na slici. Kada ih izbrojimo, vi ćete to sami izbrojati, dobijamo da figura A ima ukupno 14 kvadratića. I to trebamo predstaviti dole na dijagramu. Figura A ima 14, znači imamo 10 i još 4, 14 kvadratića. Ostale figure vi izbrojite kvadratiće i predstavite na tabeli i dijagramu, onda ćete rezultate vašeg domaćeg zadatka poslati vašim učiteljima u formi kojoj oni od vas zahtijevaju. Toliko, draga djeco, hvala na pažnji.